الأيام تفعل ما تشاء. Da ustanemo jedno jutro, Allaha mi, pogledaš kroz prozor, auto ti pod kamenjem, kaže, alhamdulillah, to smo zaslužili. Zabilježio imam Ibn Abi Šejbe i također imam Al-Bejheqi i Ibn Mardavoj u Thalathatu Međalis sa dobrim lancem prenosilaca od Ibn Mesauda radijallahu ta'ala anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: nisam ostavio nijednu stvar koja vas približava Allahovom zadovoljstvu, a da vam je nisam naredio. I nisam ostavio nijednu stvar koja vas udaljava od Allahovog zadovoljstva i približava vas vatri, a da vam je nisam zabranio. Dakle, ljudi, šerijatski obaveznici, muslimani, nemaju nikakvog opravdanja nakon ovih riječi, ne samo muslimani, i nemuslimani, cijelo čovječanstvo. Nema nikakvog opravdanja nakon riječi Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, da se pravdaju nečim i da zlo koje ih snađe da pokušavaju opravdati time što nisu znali ili nisu mogli slično tome. Nikako. A ljude što snađe od zla na ovome svijetu, to je produkt onoga što su njihove ruke radile. Ništa drugo. Naš gospodar uzvišeni kaže: Ma asabekum min musibetin fe bima kesebete idikum, o jafu an kesir. Ono što vas zadesi od nedaća i nevolja, to je ono što su vaše ruke radile. A Allah dosta toga oprosti. Uzvišeni Allah oprosti puno više od onoga zbog čega ljude kažnjava. U protivnom, da uzvišeni Allah kažnjava ljude za svaki grijeh koga učine, ne bi na zemlji ništa što se miče ostavio. Sve bi uništio. Kaže uzvišeni Allah: وَلَوْ يُؤَخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ وَلَكِنْ يُؤَخِّرُهُمْ. Da Allah kažnjava ljude zbog onoga što čine, ne bi na zemlji ništa što se miče ostavio. Sve bi uništio. Ali im odgađa tu kaznu do roka određenog. Daje im, znači, priliku da se poprave i da budu bolji. Iz toga, sve što se je dešavalo ljudima kroz historiju, posljedica je toga bila njihova nepokornost gospodaru azza wa dželle. Pa Adem a.s. nije izveden iz dženneta osim zbog grijeha, nepokornosti. Nuhov a.s. narod nije potopljen osim zbog grijeha. Na Ad nije poslan žestok vjetar, jak vjetar, osim zbog grijeha. Semud nije uništen krikom jakim, osim zbog grijeha. Sela Luta, alejselam, nisu dignuta u nebeske sfere, potom okrenuta i tako prevrnuto vraćeno nazad, osim zbog grijeha. Feđa'alna alijeha safileha, i mi smo učinili ono što je bilo gore dole. I potom su zasuti kamenjem od pečene gline. Kada su bili dignuti gore, meleki su čuli lavež njihovih pasa. Možete misliti na kakve visine su dignuti, potom kažem, zbog čega? Zbog grijeha. I tako, znači, sve što se ljudima dešava. Pa su ljudi krivci i oni snose prvu i glavnu odgovornost zbog onoga što im se dešava. Niko drugi. Ali je čovjek po svojoj prirodi spreman da uvijek tu krivicu pošalje na nečiju adresu. I da je tamo neko kriv, ali sebe često, odnosno rijetko sebe okrivi. Uzvišeni Allah nam navodi u Kur'anu primjer jednog grada. Pa kaže: وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا قَرِيَةً كَانَتْ آمِنَةً مُطْمَئِنَّةً يَأْتِيهَا رِزْقُهَا رَغَدًا مِنْ كُلِّ مَكَانٍ. Allah vam navodi primjer jednog grada. Koji je to grad? Komentatori Kur'ana imaju različite mišljenja. Većina njih kaže da je to Mekka. Nije bitno. Koji god da bio, isti je rezultat bio. Navodim vam primjer jednog grada koji je živio u miru i sigurnosti. Dolazila im je opskrba sa svih strana. Bili su opskrbljeni. Pa šta su radili? فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ.
Pa su bili nezahvalni Allahu. Poricali su blagodati koje su dobili. فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ. Pa je Allah dao da okuse odjeću straha i gladi zbog onoga što su činili. Ovdje je došao u glagol اذاقها فاذاقها الله لباس الجوع والخوف, da im je dao da okuse, a to samo se može u ustima okusiti. Pa je znači došlo tako stilistički kazano, kao da su ljudi osjetili znači taj strah u pravom smislu riječi. I kaže nakon toga pa je dao da obuku odjeću gladi i straha. Znači stalno su kao što je odjeća blizu tebe uvijek i ne odvaja se od tebe, tako i strah bio. Ušao u kosti, što mi kažemo. Strah ušao u kosti. To je značenje ovoga ajeta. Ne odvaja se od njih i glad. Zbog toga što su bili nepokorni. Allah je opskrbljivao nepokornost, nakon toga izazove kaznu. I možete to isto primijeniti i na ovu našu zemlju ovdje. Nikakve razlike nema. Blagodati neće, pa onda dođe kazna. Pa pogine 200.000 ljudi, pa ponovo uzvišeni Allah da priliku. Da se ponovo popravljaju. Hoće li se ljudi popraviti da se vrate Allahu i da budu po džamijama, ili će biti negdje gore po stadionima i šiziti kada im dolaze nekakve zvijezde navodno, da ih zabavljaju. Pa kada pređu tu granicu, ponovo uzvišeni Allah pošalje svoju kaznu. A to njemu nije teško. Kako je bilo sa narodom sebe? Kad im je uzvišeni Allah dao sve. I nakon toga bili nezahvalni. Kaže, pa ih uzvišeni Allah kaznio i kaže za njih وَمَزَّقْنَاهُمْ كُلَّ مُمَزَّقْ i mi kuda koje raseli smo od njih. Raselio je Allah po svijetu. Jedna je poslao u Njemačku, druga je poslao u Italiju, treći je u Tursku, četvrte tamo, pete vamo, pouzimali državljanstva i žive tamo. Kako je raselio ove, tako je raselio i nas ovdje. Isti scenarij. Historija se ponavlja. Historija je nova za nas, ali je ona u osnovi ista. Nema razlike nikakve. Pravila su jedna. Allah je postavio principe i pravila na ovoj zemlji i koji se ne bude držao mora osjetiti pogubnost svoga griješenja i svoje nepokornosti. To je neminovno. I nažalost to će pored onih loših osjetit će to i dobri. Koji se trude da budu, tako, pokorni. Pa je uzvišeni Allah kaznio i znači žestokom kaznom. Zabilježio imam Ibn Mađe, imam Ahmed, imam Hakim od Ibn Omara jedno vjerodostojno predanje, da je Allahov poslanik s.a.v. rekao. Kaže muhađirima, o skupino muhađira, 5 stvari ako dočekate da vas pogode, a molim Allaha da ih ne dočekate. Kada se u jednom narodu, prvo, kada se u jednom narodu raširi nemoral da ga javno budu činili, Allah će im poslati bolesti koje nisu znali njihovi preci. Pogledajte kako se riječi Allahov poslanika obistinjuju znači u naše vrijeme i obistinjavaju će se do sudnjega dana. Kada god se pojavi ono što kontrira šerijatu, takav bude rezultat. Kada se bude javno nemoral činio. Paganke nikada nisu javno činile nemoral, koje su kipu na seždu padale, nisu nikad ni javno ni tajno nisu činile nemoral. Kada bi primile islam i dođe Allahovom poslaniku, sad da daju prisegu, kaže dajte mi prisegu da nećete činiti nemoral. Pa kaže jedna od njih, a Allahov poslanik kaže, kako to žena može činiti nemoral? Svako jutro kipu na seždu padne, oko kipa tavafi, kaže, ne kontam kako žena može činiti nemoral. Hodale su oko Kjabe, bio im otkriven samo ovaj gore gornji dio, ispod vrata. Pa je naređeno da to pokriju. I to je nazvano razgolićavanjem paganskog vremena. Samo taj dio gore. To je danas od najčednijih žena kada je vidite na ulici. Čedna, bogobojazna. Pogledajte razlike. I onda kažemo što? Nije čudo. Da ustanemo jedno jutro, Allaha mi, pogledaš kroz prozor, auto ti pod kamenjem, kaže, to smo zaslužili. O kakvom su oni kaznom kaženi i kakvim su prijetnjama šerijetski tekstovi došli da im se prijeti,
A šta su činili od grijeha? Sačuvao Allah Ebu Džehla da ne mora proći jednom od bošnjačkih čaršija. Sačuvao ga velike nedaće. Da ne mora vidjeti ono što muslimani moraju gledati. I onda se mi bunimo. Nije nam dobro ovo, političari nam nisu dobri, ekonomija nije dobra, nema posla, nema ovoga. Ne bilo. Neće ga ni biti. Allahu se moraju ljudi vratiti. To je princip Allahov na zemlji. Mi ga promijeniti ne može. Allah ga postavio naš gospodar, a postavio ga je radi naše koristi i samo. Kaže, kada jedan narod bude otvoreno činio nemoral, Allah će na njih poslati bolesti koje nisu poznavali njihovi preci. U predanju koga bilježi imam Al-Bejheqi i Al-Bezzar u svome musnedu, kaže o ovome hadisu istom, samo je druga verzija, kaže se Allah će na njih poslati smrt. Pazite, preciznosti u poslaničkom izražavanju. Tamo je rečeno bolesti koje nisu poznavali njihovi preci. U redu bolesti, odeš u apoteku, uzmeš sebi medikamenti, riješiš se i ideš dalje svojim putem i dalje griješiš. Ne. Poslaće smrt, a za smrt nema lijek. Je tako? Hadis ne može biti precizniji. I ovaj hadis zaslužuje da bude moto svakom ministarstvu zdravstva, da ga stave sebi na ulazna vrata i da napišu ovaj hadis, da im to bude moto kada prolazi, neko da ga čita to. Kaže dalje Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: I kada budu zakidali na vagi, varali jedni druge pri trgovini, kaže Allah će ih iskušati sušnim godinama i iskušat će ih tegobnim životom i nepravednim vladarima. Doduše, naši su vladari pravedni, je li tako? Imamo vladare, Allahu ekbar. Ne mogu biti bolji. Iskušaj, pogledajte kako uzvišeni Allah, ako učiniš to i to, bit će tako i tako. I Allahov robe, nije ti nepravda učinjena. Kada budu zakidali, pa zašto su oni došli da sa nama vladaju? Zato što mi nismo bili onako kako treba da budemo. Ili jedan dobar dio tih ljudi nije takav. I potom kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: I kada njihove vođe ne budu sudili po Kur'anu, Allah će učiniti da među njima odnosi budu teški, zategnuti. Zategnuti odnosi. Ne mogu smisliti jedni druge. Ne može Bošnjak Arapa ni sa sodom i karbonom. Ne može ga smisliti nikako. Nemoj, molim te, samo mi ne spominji Arape. Živ bio. Samo im Arapa ne spominju. Sad mi spomenu. Šta? Šta su radili? Nisu sudili po Allahovoj knjizi. I onim što je objavio, jedino što vrijedi među ljudima da sudi, ništa drugo ne vrijedi, sve je drugo zulum i nepravda. Kako god da bilo. Učini Allah među njima, pa ne mogu jedni druge smisliti kako. A da vam ne govorim dole, taj južniji dio od nas, kako jedni druge vole, možete sami vidjeti kakvi su odnosi među njima i kakve su granice. Kineski su zidovi poredani između njih. I kaže dalje Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: I kada prekinete davati zekat, Allah će vam uskratiti kišu. Nema kiše. A da nije stoke, kaže, ne bi vam stao kišu nikako. Da nije stoke. Da nije krave i deve i ovce, ne bi sin Ademov vidio kiše sa neba. Allah zbog njih šalje kišu. Imam Mujahid ibn Džebr, kada je govorio o tefsiru Allahovih riječi, o jel'anuhumu la'inun, i proklinju ih, oni koji ih proklinju, kaže, to stoka proklinje sina Ademovog, zato što ne daje zekat pa nema kiše. Stoka ga proklinju. Jer uzvišeni Allah kaže u Kur'anu: "Fema beket alejhimu sema'u wal ard." Njih nisu oplakivali ni nebesa ni zemlja. Kažu naši učenjaci, to se prenosi od Ali radijallahu anhu, to se prenosi od Ibn Abbasa i Katade i od drugih, da su govorili da čovjek, musliman, kada umre, da za njim plaću nebesa i zemlja.
Plače za njim mjesto gdje je seždu činio. Nema ga više i to mjesto plače za njim. Jer u Kur'anu se kaže da njih, onu drugu tamo stranu, crnu, nisu ih oplakivali nebesa i zemlja. Što znači da su šta? Oplakivali koga? Vjernike. Kao kad uzvišeni Allah kaže u Kur'anu: "Kella innahum ar rabbihim yawma idhin mahjubun." Ne nikako, oni će toga dana biti zastrti od svoga gospodara, nevjernici. Biće šta? Zastrti, neće vidjeti Allaha. Šta se iz toga zaključuje? Da će ga vjernici vidjeti. U protivnom, ako će vjernici biti zastrti, pa to njima nije kazna, kazat će isti smo u tom pogledu, je li tako? Tako isto i ovdje. Pa čovjek ima, znači, došlo je u hadisu, koga bilježi Imam Tirmizi, i Ebu Nuaym, i bilježi Ebu Jala i drugi, da je poslanik, sam rekao danas sa hadis, da je rekao da čovjek ima dvoje vrata, jedna na nebesima. Kroz jedna mu dolazi opskrba, a kroz druga se dižu njegova djela. Iako ovaj lanac prenoslaca je faličan. Dižu se djela. Pa kad čovjek umre, onda se zatvore. Pa je proučio ovaj ajet. Znači, čovjeka vjernika podržava i nebesa i zemlja. Jer je čovjek vjernik kao kiša. Gdje god da se pojavi, dođe sa nekakvim dobrom. Ima hadis kod imama Muslima od Katade, ili od Ebu Katade, ibn Ribija, ili Nesarija, da je poslanik s.a.v. rekao, pronijeli su dženazu pored njega. Pronijeli čovjeka, pored poslanika s.a.v. mrtva. Pa je rekao, mustarihun wa mustarahun minhu. Odmorio se ili smo se od njega odmorili. Pa kaže ashabi Allahom poslaniče, šta je to odmorio se ili smo se odmorili? Nismo to nikad čuli. Kaže, čovjek vjernik kada umre, on se odmara od dunjalučkih tegoba. Čovjek vjernik koji je Allahu pokoran i preseli kao takav, poslije ovoga svijeta sve mu je ljepše i lakše. On se odmorio od dunjaluka i njegovih ljepota, a da ide u muke ne bi se odmorio, nego bi ulazio u jednu težu fazu, je tako, taj zagrobni život. Pa kada čovjek umre, kaže, vjernik odmori se od dunjaluka i njegovih nedaća, je tako? Svaki dan slušaš samo vijesti, muslimani ubijeni, samo vijesti da čitaš, nećeš moći spavati mirno noću. A ne kažemo da, je tako, drugi belaji koji pogađaju ljude, u trgovine da ulaziš i da pratiš cijene, tražit ćeš od Allaha da te sebi uzme. Nedaće koje pogađaju ljude. A kaže čovjek nevjernik kada umre, kaže od njega se odmore i ljudi, i stoka, i planine, i sve se od njega odmori. Svako je radostan zato što je riješio se njegove nedaće. I kaže, znači, poslanik s.a.v. u ome hadisu, a to je 5. stvar, kaže, i kada prekinete ugovor sa Allahom i njegovim poslanikom, sallallahu sallam, koga ste dali? Kada ste upitani, elestu bi rabbikum, zar nisam ja vaš gospodar? Svi su odgovorili potvrdno, kalu bela, jesi gospodar. Pazite, mi smo svi dali Allahu zavjet da je on naš gospodar i obećali mu pokornost. Zavjetovali se na pokornost. I nakon toga, čovjek po svojoj prirodi zaboravlja. Pa je odgovaralo, savršeno je odgovaralo Allahovoj apsolutnoj milosti da nam pošalje poslanika koji će nas posjetiti na ugovor koga smo dali prije nego što nas kazni. Tako da nemamo, ama kada bi htjeli da nađemo nekakvo opravdanje poput paukove mreže, ne možemo ga naći. Pa kaže u ovome hadisu, kada prekinu ugovor sa Allahom i poslanikom koga su dali, kaže, Allah će, pazite dobro, kaže, Allah će poslati na njih neprijatelja iz drugog naroda, koji će, kaže, uzeti dio zemlje kojom vladaju. Doće neprijatelj pa će vam uzeti Španiju. Tako. Pa će doći neprijatelj pa će vam uzeti Palestinu. Pa će doći neprijatelj pa će vam uzeti Bosnu. Otišla. Tako. Otišla Bosna. Imaš samo ovo što imaš.
kada prekinu ugovor, uzet će im dio zemlje kojom vladaju. Bolest koja pogađa ljude ako se ne budu liječili i ako ne bude bila preventiva. Hadis poslanika, kao da Allahov poslanik sjedi danas među nama i govori šta će se dešavati. Samo gdje su oni koji će uzeti riječi Allahov poslanika kao validne, povjerovati u to i nakon toga čuvati se toga. Mi čekamo danas da nam potvrdi zapad da je Allahov poslanik rekao istinu. Hadis nađemo, kad tamo Petar i Franc potvrde, kažu, ja subhanallah, stvarno Muhammed a.s. rekao istinu. Baš pejgamber govori istinu. Govori Allahov poslanik istinu uvijek i ne moraš čekati da ti je neko potvrdi živ bio. Ako je došao da je to Allahov poslanik rekao, sallallahu alejhi ve selleme, to je istina i to se mora obistiniti kada bi se dunjaluk naopačke okrenuo.